Po nalogu tužilaštva Tuzlanskog kantona i Općinskog suda Tuzla, jučer su u večernjim satima službenici MUP-a Tuzlanskog kantona izvršili pretres automobila, objekata i osoba u kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove Tuzla. Nakon pretresa slobode je lišen Besim Duraković, direktor inspekcija koji se tereti za krivična djela zloupotreba položaja i ovlaštenja, sprječavanje dokazivanja i još neka krivična djela. Iz tužilaštva Tuzlanskog kantona tvrde da je prilikom jučerašnjih pretresa pronađena određena dokumentacija i predmeti za koje se sumnja da potiču iz izvršenja krivičnih djela. Pretresi će biti nastavljeni i danas na području Tuzle i Gračanice. Radi se ovdje određenim nezakonitostima vezanim za rad kantonalne uprave za inspekcijske poslove i to prilikom odabira dobavljača za nabavku opreme za servisiranje vozila kantonalne uprave i nezakonitosti prilikom inspekcijskih nadzora jednoj firmi s područja Živinica koja se bavi otkupom i prodajom sekundarnih sirovina, dakle željeza i lima. Tužilaštvo je tokom ove, ali i prethodnih godina otvorilo nekoliko istraga protiv Besima Durakovića i još nekih osoba za različita krivična djela između ostalog i za nezakonitosti prilikom inspekcijskog nadzora u pijacama Živinice, tvrdi Arnautović. Dakle, ovo tužilaštvo će sačekati izvještaj Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, dokaze koji budu dostavljeni uz izvještaj. Nakon toga ćemo mi analizirati ove dokaze, analizirati izvještaj, postupajući tužilaštvo ispitati osumnjičenog koji će biti predat u nadležnost tužilaštva. Nakon analize dokaza i izvještaja bit će donesena odluka o tome da li će se Općinskom sudu Tuzla, koji je nadležan za ovaj predmet, staviti prijedlog za određivanje pritvora Durakoviću. U avgustu ove godine premijer Tuzlanskog kantona pokrenuo je protiv Durakovića disciplinski postupak, navodeći da je u izvještaju o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona za period od 1. januara do 31. decembra 2014. godine prezentovao neistinite podatke. Na taj način, kako stoji u saopćenju, oštetio vladu, skupštinu Tuzlanskog kantona, Federalnu upravu za inspekcijske poslove i cjelokupnu javnost neistinito izvijestio o pitanjima za koja je dao neistinite navode, te ih doveo u zabludu u pogledu zauzimanja stava o navedenom izvještaju. U rješenju o pokretanju disciplinskog postupka piše i to da je Duraković u periodu od 2010. do 2014. godine pisanjem na žutim i bijelim listićima i papirima i njihovim ljepljenjem na predstavkama za inspekcijski nadzor koje su dodjeljivane inspektorima za rad za obavljanje kontrola, pisao kako i što treba da radi postupajući inspektor prilikom obavljanja kontrole, koje radnje da preduzme, koje mjere treba da izrekne, onemogućujući na taj način samostalnost u radu inspektora.